Knjiga Nemijina, glava druga. A meseca Nisana godine 20. Artakserksa cara bijaše vino pred njim, i ja uze vino dado ga caru. A pređeni bijah neveseo pred njim. I reče mi car, što si lica nevesela, kad nisi bolestan? Nije drugo nego tuga u srcu. A ja se uplaših vrlo. I rekoh caru, da je živ car doveka, kako ne bih bio lica nevesela kad je grad gdje su grobovi mojih otaca opustio i vrata mu ognjem spaljena. A car mi reče, šta hoćeš? Tada se pomolih Bogu nebeskomu i rekoh caru, ako je ugodno caru i ako ti je mio sluga tvoj, pošli me u Judeju, u grad gdje su grobovi otaca mojih da ga sagradim. A car mi reče, a žena njegova seđaše do njega, koliko ti vremena treba na put i kad ćeš se vratiti? I bi ugodno caru i pusti me kad mu kazah vreme. Potom rekoh caru, ako je ugodno caru da mi se da knjiga na knezove preko reke da me prate dokle ne dođem u Judeju, i knjiga na Asafa, čuvara šume careve, da mi da drva za brvna na vrata od dvora uz dom Božiji i za zid gradski i za kuću u koju ću ući. I dade mi car, jer dobra ruka Boga mojega beše nadamnom. I tako dođoh ka knezovima preko reke i dadoh im knjige careve. A car posla sa mnom vojvode i konjike. A kad to ču sa navala to Ronjanin i Tovija, sluga Amonac, bi im vrlo mrsko što dođe čovjek da se postara za dobro sinovima Izraeljevim. Potom dođoh u Jerusalim i bih onde 3 dana, pa ustah noću s nekoliko ljudi, a nikomu ne kazah što mi je Bog moj dao u srce da učinim u Jerusalimu. I ne imah kljuseta sa sobom osim onoga na kom jahah. I iziđoh noću na vrata od doline na izvor Zmajevski i na vrata Gnojna, i razgledah zidove Jerusalimske kako behu razvaljeni i kako mu vrata behu ognjem popaljena. Otuda prođoh na izvorska vrata i na Carsko jezero, a onda ne beše mesta da kljuse podamnom pređe. Zato jahah uz potok po noći i razgledah zid, pa se vratih na vrata od doline, i tako dođoh natrag. Ali poglavari ne znadijahu kuda sam išao ni šta sam radio, jer do tada ne bijah ništa rekao ni judejcima, ni sveštenicima, ni knezovima, ni poglavarima, ni drugima koji upravljahu poslom. Zato im rekoh, vidite u kakvom smo zlu. Jerusalim pust i vrata mu popaljena ognjem. Dajte da zidamo zidove jerusalimske da više ne budemo rug. I kazah im kako je dobra ruka Boga mojega nadamnom i reči careve koje mi je rekao. Tada rekoše, ustanimo i zidajmo. I ukrepiše im se ruke na dobro. A kad to ču sa navala Toronjanin i Tovija, sluga Amonac, Gisem Arapin, podsmevaše nam se i rugaše nam se govoreći, šta to radite, da se nećete odmetnuti caru? A ja im odgovorih i rekoh, Bog nebeski daće nam sreću, a mi sluge njegove usta smo i zidamo, ali vi nemate dela ni prava ni spomena u Jerusalimu.